Javno preduzeće Stara planina objavilo je poziv za izbor operatera kome će poveriti učešće u upravljanju hotelom na Jabučkom ravništu. Traženje operatera koji će voditi računa o funkcionisanju objekta kategorisanog sa 4 zvezdice najavio je 25. decembra i ministar ekonomije i regionalnog razvoja Nebojša Ćirić. Ono što mi očekujemo da ćemo u narednom periodu imati i ozbiljnog operatera hotela, sa jednim zaista evropskim operaterom već razgovaramo. Mislim da ćemo sledeće sezone, još jednom kažem, imati operatera za ovaj hotel, ali da ćemo imati i privatni investitori i u hotelske kapacitete i ugostiteljske, naravno, ali kažem, bez investicija države ovde, na Kopaoniku ili na Zlatiboru, sasvim sigurno ne bismo imali ovakve centre kao što imamo. Ugovor o upravljanju hotelskim kompleksom na Staroj planini 30. jula 2010. godine sa španskim kompanijama HG Hotels i Sol Melia potpisao je tadašnji ministar ekonomije Mlađan Dinkić. Aktuelni ministar kaže da je taj ugovor raskinut. Jednostavno zauzet je stav da oni svoj deo posla ili nisu mogli ili nisu bili u stanju da izvrše, ali ono što je, rekao bih, još važnije da razgovaramo i mislim da ćemo u toku sledeće godine dobiti jednog evropskog pravog operatera koji će na pravi način moći da upravlja planinom, da garantuje i nivo prihoda i profita, sa druge strane ono što je važno i da razvije i dodatne sadržaje koji su važni za razvoj ovakvog ski turističkog centra. Novi operater moraće da ima godišnji prihod od 15 miliona evra u poslednje 3 godine, a trebalo bi da u svom redovnom poslovanju upravlja sa najmanje 25 hotela, od čega najmanje 5 treba da se nalazi na planinama.